Sednicu štaba otvorio je gradonačelnik Vranja i komandant štaba za vanredne situacije dr. Slobodan Milenković. Na njoj je usvojen zaključak da organizacije, uprave, preduzeća, vatrogasna služba i vojska koje su u sastavu štaba preduzmu preventivne mere, obezbede maksimalnu pripravnost i mobilnost svojih kapaciteta i da koordiniraju sa štabom. Izneti su i podaci o najugroženijim područjima usled obilnih padavina. U prethodna 24 sata palo je 39 ml po metru kvadratnom, što je izazvalo probleme u donjem delu grada, selima Zlatokop i Kupinince i delovima Vranjske banje, u romskom naselju, delu oko železničke stanice i naselju Savnici. Bunoševačka ulica, izliv kanalizacije, vojvode putnika, solunska, atmosferske padavine, izlivanje u dvorišta, onda podrumske prostorije, tibužde, dvorište, Ustanička ulica broj 38, podrumske prostorije, 22. decembra broj 7, prostorije kuće jer su vršeni radovi na krovu pre padavina, Vranjska banja Kralja Petra Oslobodioca broj 233, voda ušla u prizemni deo kuće, 9. Jugovića broj 8, dvorište, Centijska broj 3, podrumske prostorije, Parijske komune broj 4, atmosferska padavine ispred ulaza u zgrade. Vranjska banja Kralja Petra 145, podrumske prostorije 1 metar, Vranjska banja železnička stanica i Južnomoravska brigada. I štaba podsećaju građane da ukoliko budu pretrpeli posledice zbog najavljenih padavina, mogu da se jave na telefon 402 329 u vremenskom periodu od 7 do 15.30, nakon toga na 402 300. Na snazi je i dalje crveni meteo alarm, ali vanredna situacija na području grada nije proglašena.